Na godišnjoj konferenciji mesne organizacije penzionera FUTOG predstavljene su aktivnosti koje su organizovane u prošloj godini. Neki od njih su slanje ljudi na oporavak, korišćenje vouchera, organizovanje popusta u radnjama. Konferencija je u svakom slučaju prilika da na neki način izvršimo analizu neke prethodne godine i rezultate naše aktivnosti, gde smo ustanovili da smo u protekloj godini imali povećanje broja članova za negde oko 25%, što se odrazilo pre svega kroz ukupnu našu aktivnost. Naše aktivnosti se pre svega ogledale što je moguće više naći prostora kako pomoći našim starim sugrađanima. U Futogu ima 4000 penzionera. Mesna organizacija penzionera je prošle godine zabeležila povećanje broja članova 25%. A penzioneri su jako dobro organizovani, imamo dobrog predsjednika mesne organizacije koji sve one planove koje mi planiramo, a godišnji i jednostavno izvrši te radne zadatke. Tako da što se tiče sadržaja od pomoći materijalno-socijalnog položaja, zatim putovanja, zatim snabdevanja i sve druge one delove vezano kad su u pitanju razna predavanja, saradnja sa kulturnim centrom, tako da je to jako dobro organizovana organizacija. Mesna organizacija u Futogu je do sada podelila 1500 penzionerskih kartica. Veruju da će ove godine privesti kraju i taj posao.